Statistike govore u prilog tome da se ovo i vama već dogodilo. Prometna nezgoda donosi mnoge neugodnosti. Policijski očevid, moguće kazne, popravak automobila, formalnosti s osiguranjem. No, vozače često u tom slučaju najviše boli činjenica što se neko vrijeme, dok je on na popravku, neće moći služiti svojim automobilom. Oryx Asistencija ima rješenje za ovaj problem. Inovativni i jedinstveni proizvod. Drugi auto. U Hrvatskoj prometuje više od 2 milijuna vozila, od čega dnevno više od 240 vozila doživi prometnu nezgodu, što znači da svake godine više od 150 tisuća osoba ostane bez prijevoznog sredstva na nekoliko dana ili tjedana zbog popravka šteta uzrokovanih prometnim nezgodama. To je apsolutni hendikep u životu, jer tek kad ostanemo bez auta, jasno nam je koliko nam znači. Njime idemo na posao, u trgovinu, prevozimo djecu u školu, vrtić ili na slobodne aktivnosti. Drugi auto, inovacija je Oryx Asistencije, koja vam u slučaju prometne nezgode omogućuje potpuno besplatnu upotrebu zamjenskog vozila za vrijeme obrade štete po polici autoodgovornosti i popravka vozila u servisu. Sve što korisnik treba napraviti je nakon prometne nezgode nazvati kontaktni centar Oryx Asistencije, koja će organizirati besplatnu dostavu zamjenskog vozila na bilo koju lokaciju, bez obzira radi li se o kućnoj adresi, adresi servisa ili drugoj adresi po želji korisnika u Hrvatskoj, ali i u Europi. Zamjenskim vozilom korisnik se može besplatno koristiti do završetka popravka svog vozila, a nakon njega dovoljan je samo jedan poziv kontaktnom centru Oryx Asistencije, koja će organizirati besplatno preuzimanje vozila na bilo kojoj lokaciji u Hrvatskoj ili Europi. Usluga drugi auto može se koristiti bez obzira na to je li vozilo nakon nezgode pokretno ili nije. Također nije važno tko je krivac za nezgodu, usluga vrijedi i ako je prometnu skrivio korisnik. Inovativna i jedinstvena usluga drugi auto može se ugovoriti kod osiguratelja prilikom ugovaranja nove ili obnove police autoodgovornosti.